Kao što znate, kod nas je skoro pa jedini način prodaje ili drugoj čarter tvrtki ili čarter management. To je čini 90% naše prodaje, a uz to smo mi i čarter tvrtka sa 15-godišnjim iskustvom. Pomaže u smislu što znamo što kod broda treba uzeti, što ne treba uzeti i što je idealno za čarter, što će najbolje funkcionirati po pitanju bookinga, koje napraviti eventualne preinake na brodovima da bude brod izdržljiv. Znači, korištenje u čarteru je nešto neusporedivo sa privatnim korištenjem, jer tu je preko 20 tjedana po sezoni, dok privatni vlasnik možda koristi 6 do 8 tjedana. Od naših najviše Hanse. Naravno, katamarani su nešto viša investicija, pa odmah ima manju publiku. Mada su ta vrsta katamarana, kao što su Bali, to su kruzni katamarani koji su cjenovno puno prihvatljiviji nego katane katamarani iz iste grupe koji su za oceansku plovidbu i sl. A daleko od toga da Bali nije sposoban za oceansku plovidbu, ali je više namijenjen nekakvom cruisingu i uživanju.